la palomada 3. Hrvatska vojska već čitav niz godina sudjeluje na dobrovoljnom odijevanju krvi, ali evo danas je posebna prigoda i ovo je za sve žrtve Vukovara i Škabrnje. Naravno za sve one ostale, ali evo posebno za Vukovar, posebno za Škabrnje. I nama je danas izuzetna čast i ponos da možemo na ovaj način sudjelovati. Veselim vas da možemo sudjelovati u ovoj humanitarnoj akciji, poglavito što je ovo simbolično dva dana pred dan koji obilježavamo pad Vukovara, kada su naši prijatelji ginuli ovdje, prodjevali krv, mi danas drago darujemo krv kako bi bili zajedno svojim narodom i krv donirati u mene. Danas mi je 17. put, osjećam se dobro, dajem krv da bi pomogla nevolji kome treba. Thank you.